24. maja, po čemu je on drugačiji od drugih Grand Slamova? Obično se kaže da je ova najteža titula za osvajanje. Pa svaki Grand Slam je za sebe posebno težak za osvajanje. Opet Australija i US Open prednjače tu zbog nekih težih vremenskih uslova za igru. Roland Garros i Wimbledon su specifični po podlozi na kojoj se igra. Na Roland Garrosu se nekako najteže dolazi do poena. Šljaka je, uslovi su spori i onda igrač naravno osim neke teniske taktičke pripremljenosti mora da pokaže neverovatno visok nivo kondicione pripreme. Naravno, ne samo tu, na svim ostalim Grand Slamovima, ali na Roland Garrosu to još više dolazi do izražaja. Osim toga, mora da bude disciplinovan i mora mentalni status igrača da bude zaista na izuzetno visokom nivou. Tako da jednostavno u nekom kontinuitetu gde igrač mora da dobije 7 mečeva da bi osvojio titulu na Roland Garrosu, znamo da se igra na 3 dobijena seta, sve to čini da Roland Garros bude specifično težak da se na baš tom turniru podigne pehar. Ko je bio Roland Garros i po kome se zove glavni teren? Roland Garros je francuski avijatičarski as iz Prvog svjetskog rata i njemu u čast ceo taj veliki kompleks koji sadrži 20 terena nosi ime. Ima 3 velika terena u kompleksu. Prvi, najveći ime nosi po Filipu Šatrijevu koji je zaista zadužio ne samo francuski tenis nego i svjetski tenis. On je ne kao igrač uradio mnogo, ali kao čovjek iz administracije uslovno rečeno. Bio je 20 godina predsjednik Francuske teniske federacije, bio je 14 godina predsjednik Internacionalne teniske federacije, tako da sve to što je uradio za tenis ga je dovelo do toga da bude član teniske kuće slavnih i jednostavno Filip Šatrije zaslužuje da se tako veliki i važan stadion zove po njemu. Drugi po veličini, Suzanne Lenglen, ona je u stvari bila prva super zvezda svjetskog tenisa. Suzanne Lenglen je imala nevjerovatnu seriju pobjeda, počela je prva da se na neke ne konvencionalne načine odeva u samom toku teniskog meča. Ona je zaista veliki pečat ostavila u svojoj igračkoj karijeri. 241 titulu u karijeri, 181 meč bez poraza. Ukupno ima 341 pobedu i 7 poraza. Tako da je ona, eto, na fantastičan način također zaslužila da teren nosi ime po njoj i postoji još jedan treći sa manjim kapacitetom, on jednostavno nosi ime teren 1, međutim taj teren je bio stvarno svedok nekih nevjerovatnih mečeva, setimo se recimo 97. gde je Guga Kuerten u 5 seta dobio Tomasa Mustera koji je tada bio branilac titule, Kuerten nije bio ni nosilac na tom turniru, osvojio je titulu, čuveni Brazilac. Recimo, Gabi Sabatini je na tom terenu izgubila prednost 6-1, 5-1 i 5 meč lopti imala je protiv Mary Jo Fernandez, a ipak je Mary Jo uspjela da preokrene taj meč u svoju korist i naravno čuvena scena iz, čini mi se, 2004. godine gde je Marat Safin, nakon što je dobio jedan poen protiv Felixa Mantilje, skinuo šorts. I mislim da taj teren 1 ima zaista neku neverovatnu energiju, tako da su to ta 3 najbitnija terena u samom kompleksu. Novak Đoković pokušava da uradi na Roland Garrosu ono što su pre njega Open Air i samo Federer, Nadal i Agassi uradili, da osvoji sva 4 Grand Slema. Ove sezone osvojio je svih 5 najvećih turnira na kojima je odigrao i čini se da mu je ovo životna šansa da podigne Federer. Pa jeste, ove godine možda i najviše od svih prethodnih zavisi upravo od Novaka, od njegovog načina igre, od njegove motivacije. 2012. izgubio u finalu od Nadala, 2014. također izgubio u finalu od Nadala, ali kao što si rekla, dolazi sa mnogo samopouzdanja, gde god je igrao, tu je maltene i podizao pehar. Izuzetak je Dubaj gde je od Federera izgubio u finalu, ali to su ti veliki turniri. Australian Open, ona američka sezona, odnosno deo sezone, tu je Monte Carlo, tu je sada Rim, tako da Novak stvarno sa mnogo samopouzdanja ide na Roland Garros. Pre njega su tu Federer, Agassi i Nadal, koji su od 68. pa nadalje uspeli u tome. Pre njih ima još četvorica. Tako da jednostavno, bez obzira na fantastične rezultate koje Novak ima i bez obzira na to što je već upisan najvećim slovima u tenisku istoriju, može da napravi i to. I ove godine čini mi se da je sve i tekako otvoreno, bez obzira što će biti teško, sasvim sigurno, ali najviše sada zavisi od njega. Kod žena titulu brani Marija Šarapova, ali ove godine je nemoguće predvideti pobednice turnira u ženskoj konkurenciji. Mnogo je devojaka koji bi mogli da dođu do same završnice. Osim Šarapove, to su Halepova, Kvitova, Suarez, Navarro, Vodnjacki i Serena.
čini se da nas očekuje baš zanimljiv turnir. Pa svaki Grand Slam je sam po sebi zanimljiv i to uopšte ne treba dovoditi u pitanje. Međutim, imajući u vidu igre baš svih ovih teniserki koje si navela i u Madridu i u Rimu, dakle ta dva pripremna turnira na šljaci, sve one su odradile mnogo dobro. Šarapova je osvojila Rim, igrala polufinale Madrida, Serena je dobro zbog nekih manjih povreda sa problema i povrede desnog lakta odustala od takmičenja u Rimu, Simona Halep igrala polufinale Rima, dobro, kiksnula je u Madridu, izgubilo je prvom kolu od Alize Cornet. Kvitova opet može da bude opasna, ali to samo od nje zavisi kako će odigrati. Dakle, sve one na Roland Garros stižu sa serijom dobrih rezultata. Rekla si i Carla Suarez Navarro, takođe, evo, finalistkinja Rima, namučile Šarapovu, igrale su tri seta, otvoreno je sve uvek. Može tu da se desi da još neka igračica odigra jako, jako dobro i da se desi neko iznenađenje, ali zaista su Serena, Šarapova pretendenti na titulu i ove godine. Naravno, Simona Halep i te teniserke u stvari iz prvih deset. Rafael Nadal je rekorder po broju osvojenih peha na Roland Garrosu, ali nikada se nije desilo da u to takmičenje ulazi sa pozicije sedmog nosioca. I bukmekeri mu daju manje šanse nego ikada. Da li Španac može do 10. trofeja? Pa da li Nadal može do 10. titule na Roland Garrosu, to je jednostavno pitanje od milion dolara i mnogi bi sasvim sigurno volili da znaju odgovor na to. Nadal je uvek na Roland Garrosu opasan, uvek je na šljaci opasan, jeste da ima seriju loših rezultata ispod svog nekog standarda, ali jednostavno njega ne treba nikad otpisivati. Tu je naravno Novak koji se izdefinisao kao neko koji je najozbiljniji pretendent da konačno uradi to što mu u karijeri nedostaje, da osvoji titulu na Roland Garrosu, ali tu ima još dosta drugih dobrih igrača, tu je Federer, njega nikad ne treba prerano otpisati. Videli smo da sa lošije rangiranim igračima od sebe može da igrate kako dobro i na šljaci. Dobio je Vavrinku, dobio je Berdiha sada u Rimu. To su teniseri koji nikada i nikako nisu za potcenjivanje. Tu je Andy Murray, tu je Kane Nishikori. Opet manje više kao i u ženskom tenisu. Oni koji su u prvih deset uvek mogu da odigraju dobro i kvalitetno. Tu je David Ferrer. Jednostavno ima tu igrača od kojih se može očekivati da idu daleko na Roland Garrosu i uvek se može desiti da neko ispliva. Na Wimbledonu je to prošle godine uradio Kyrgios, napravio veliko iznenađenje. Sep je ove godine dobio Federera na Australijan Openu. Dakle, uvek dođe neki igrač koji je posebno motivisan i koji može da napravi veliki problem favoritima. Tako da je samo po sebi takmičenje u Bulonjskoj šumi jako, jako zanimljivo, ali mislim da se, ponovit ću to još jednom, Novak izdefinisao kao neko od koga se očekuje najviši mogući domet na otvorenom prvenstvu Francuske.